U Republici Srpskoj sutra ujutru na istoku oblačno i samo još ponegdje u slabu kišu, u ostalim predjelima više sunčanog vremena uz malu do umjerenu oblačnost. Tokom dana prijatno toplo i pretežno sunčano vrijeme, na istoku razvedravanju uz sve više sunčanog vremena tokom popodneva. Vjetar slab do umjeren, sjeverni i sjeverozapadni, u Hercegovini umjerena do pojačana bura. Najviša dnevna temperatura danas se kretala od 19 stepeni na sjeverozapadu do 27 stepeni na istoku. Sutra jutarnja temperatura od 7 do 14, najviša dnevna od 21 do 25 stepeni, na jugu oko 28 stepeni Celzijusovih. U petak jutro hladnije i pretežno vedro, tokom dana sunčano i toplije. Najviša dnevna temperatura od 24 do 29 stepeni. U subotu i nedjelju ostaje prijatno toplo i uglavnom sunčano vrijeme. Dnevna temperatura će se kretati od 25 do 30 stepeni Celzijusovih.